Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Danas će uslovi za vožnju biti slični jučerašnjim, s tim što se danas unutar gradova očekuje pojačan saobraćaj, što je i karakteristično za početak radne nedelje. Poslednji dana, zbog jutarnjeg mraza, na kolovozu prisutna je i poledica, što dodatno utiče na bezbednost u vožnji, ali i na dužinu zaustavnog puta. Kada u ovakvim uslovima vožnje brzina nije prilagođena, tada su i saobraćajne nezgode i lančani sudari prilikom naglog kočenja često neizbežni. Prema informacijama Zimske službe javnog preduzeća Putevi Srbije, dobra je prohodnost puteva u višim planinskim predelima. Snega u raspašenom stanju do 5 cm ima na putevima drugog i trećeg prioriteta održavanja kolovoza na području Ivanjice, Kolubare, Kruševca, Mačve, Novog Pazara, Požege i Užica, pa je opasnost od poledice prisutna, zato je obavezna upotreba zimske opreme. A prema informacijama ovog preduzeća, radova ima na delu autoputa petlja Vrčin, petlja Mali Požarevac. Radi se i na zameni dotrajale zaštitne žičane ograde uz zauzeće zaustavne saobraćajne trake u dužini od 300 metara. Saobraćaj je obustavljen na putu Kljajićevo-Bački Sokolac kroz mesto Telečka. Alternativni putni pravac tokom trajanja obustave je Kljajićevo, Svetozar Miletić, Bajmok, Bački Sokolac. Zbog rekonstrukcije mosta preko reke Tamiš do 15. decembra saobraćaj je obustavljen na deonici Čenta-Baranda. Alternativni putni pravac je državni put Čenta-Dunavac, a zatim opštinski put do državnog puta Opovo-Baranda. Produženi su radovi na deonici Svilajnac-Medveđa do 26. novembra, a u zoni radova saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila na deonicama dužine od 500 metara i regulisan je semaforima. A isti režim saobraćaja očekuje vozača i na putu Sušica-Zlatibor. Danas se saobraćaj obustavlja na putu Kosjerić-Požega, na mesto Pantić-Stena od 9.30 do 12 i od 13 do 15.30, kao i između naselja Otanj i Glumač od 9 do 11 časova. Alternativni putni pravac tokom obustave je preko Divčibara u smeru ka Valjevu. A prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema zadržavanja vozila. Iskoristite 30% popusta na pakete za pomoć na putu i šlep tokom trajanja Black Friday akcije samo na webshop amss.org.rs. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.